Danas usvojen zakon o plaćama i naknadama policijskih službenika donosi promjene za pripadnike jedinice za javni red i mir. Za njih 300 bit će povećane plate i naknade, za druge policijske službenike ostaju iste. Još jedan benefit za policajca jeste sigurnost koju im zakon garantuje, jer više neće u smislu plaća i naknada ovisiti isključivo od kolektivnog ugovora kao što je do sada bio slučaj. Kad su u pitanju plata, ono što je temelj naše egzistencije svih poslanika, on je, da kažemo, fiksiran na maksimalni iznos koji nam omogućava federalni zakon. 5% dodatka na platu je za jedinicu za javni red i mir koja je do sada imala 30%, imaće 35% i tih 5% na 300 pripadnika je 15 novih plata i to je ono što je opterećenje budžeta. Sve ovo ostalo je, dakle, ostaje na sadašnjem nivou s tim što će se promjenom na federalnom nivou i ovdje dolazi do promjena. Prijedlog zakona je usaglašen, odnosno cijelo vrijeme izrađivan u saradnji sa sindikatom koji je dao svoje pozitivno mišljenje kao i ostala sva resorna ministarstva. Svakako da smo zadovoljni. Ono što je najvažnije u tom zakonu je da nam garantuje procentalni omjer od najmanje 90% u odnosu na policijske službenike na nivou federacije. Šta to znači? Praktično da je u proteklom nizu godina često bila diskriminisana policija Tuzlanskog kantona na način da smo za isti posao koji smo obavljali bili znatno manje plaćeni. Ovaj zakon su zastupnici u Skupštini Tuzlanskog kantona jednoglasno usvojili. Drago nam je što je finansijska situacija u Tuzlanskog kantona sada takva da uvijek možemo razgovarati o poboljšanju bilo materijalnog položaja, bilo kom segmentu kad je u pitanju budžetski korisnici Tuzlanskog kantona. Danas smo kroz ovaj zakon o policijskim službenicima na neki način kroz zakon uredili materiju koja je do sada bila uređena prvo potpisivanjem kolektivnog ugovora, a sjetit ćemo se da smo 2018. nakon 13 godina potpisali kolektivni ugovor za pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova i to je bio neki napredak. Skupštinski zastupnici usvojili su i zakon o izmjenama i dopunama zakona o naučno-istraživačkom radu. Ovim korakom stvorena je mogućnost da se u budućnosti više novca ulaže u nauku. Dosadašnja zakonska odredba vezana za izdvajanje za naučno-istraživački rad bila je tako postavljena da je maksimalna granica bila 0,05% budžeta. Mi smo sada izmijenili tu odredbu i ona glasi da je to minimalan iznos, odnosno 0,05 je minimalan iznos, što znači da vlada može više sredstava uložiti ovisno o raspoloživim sredstvima. Zaista jedan iskorak u suštinskom smislu da ćemo imati više sredstava koja će se uložiti u nauku kada je u pitanju Tuzlanski kanton, odnosno finansiranje Akademije nauka i umjetnosti je sada zakonom precizirano kako i na koji način će i Tuzlanski kanton finansirati, što nam je jako značajno radi opstojnosti same te institucije. Potrebnu većinu danas je dobio i zakon o izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju. Izmjene se odnose na osnivanje visokoškolskih ustanova. Želi se ovaj proces učiniti što transparentnijim, rečeno je danas. Drugi segment je da zahtjevi za izdavanje institucionalne akreditacije, odnosno samog procesa akreditovanja univerziteta, će se podnositi godinu dana prije izlaska prve generacije, da nam se ne bi desila situacija kao što smo imali nedavno, da student završi sam proces svog prvog ciklusa studija, a da institucija nije dobila potrebne dozvole, odnosno akreditaciju, i onda ti studenti se svrstavaju u svršenici neakreditovanih ustanova. Također, izmjene zakona o visokom obrazovanju osigurale su i studentima koji napune 26 godina da i dalje imaju pravo na zdravstveno osiguranje. Pitamo smo vidjeli da ima određenih pomaka kad je u pitanju određena tematika koja se tiče visokog obrazovanja, da su određena, rekao bi, možda poboljšanja i naravno da prihvatamo, bez obzira što smo opozicija, takva zakonska rješenja. Pred skupštinskim zastupnicima danas se između ostaloga našao i zakon o uslovima i postupku legalizacije bespravno izgrađenih građevina. Rok za legalizaciju produžen je do kraja maja naredne godine.